Dima je generalno uvijek zatvorena, pred očima javnosti prikaže tek onoliko koliko je neophodno. Pustila je da muzika bogato govori u njeno ime. No, ipak, ne znači da nam nije otkrila da je novi album uveliko u pripremi. Riječ je naravno o Aleksandri Radović. Ekipa Pinka posjetila je luksuzan dom u Boki pjevačice Nede Ukraden, gdje uživa sa unukama i ostatkom porodice. Evo šta smo tom prilikom saznali od nje. U City je, kao što ste navikli, informacije sa svjetske showbiz scene. Pripremili za danas, družimo se sutra na istom mjestu u isto vrijeme. Do tada imate veliki pozdrav. Ćao!